U svetu u kojem sve više vremena provodimo u zatvorenom prostoru ispred digitalnih uređaja, fizička aktivnost postaje ključna za razvoj i zdravlje najmlađih. Fizička aktivnost je zaista jako bitna, znači da bi se jedno dete normalno, da bi normalno raslo, da bi se normalno razvijalo, da bi preventivno delovali, da na vreme otkrijemo neke deformitete koje se znači mogu korigovati sa fizičkom aktivnošću. Benefiti koje bavljanje fizičkom aktivnošću nose sa sobom su brojni. Osim poboljšanja zdravstvenog stanja, bilo koja fizička aktivnost i bavljanje sportom poboljšava i mentalno i emocionalno zdravlje dece. Jer, prema rečima doktorke Grbović, fizički aktivna deca su i srećna deca. Zdravlje je znači stanje jednog potpunog fizičkog, mentalnog i socijalnog blagostanja. Znači potrebna je jedna potpuna ravnoteža, znači tela, duha i okruženja. Veoma bitan vid prevencije koji nam pruža uvid u zdravstveno stanje dece su i sistematski pregledi koji se svake godine organizuju za učenike i učenice osnovnih i srednjih škola kao i pred polazak u prvi razred. Tokom tih pregleda uočavaju se brojni deformiteti koji su najčešće posljedica fizičke neaktivnosti. Sistematski pregledi su jako bitan vid preventivnih pregleda koje mi obavljamo svake godine, znači od septembra do decembra sistematske preglede školske dece. Tokom tih sistematskih pregleda znači otkrili smo znači deformitete kod te dece. Najčešći deformiteti dece su znači posljedica tog nepravilnog držanja tela, tog sedentarnog položaja. To su znači skolioza, odnosno iskrivljeno kičme, skolioza, kifoza, tu su znači ravni tabani, zatim jednostavno nepravilne i noge, to su X ili O noge. I znači sve to što sam navela od deformiteta, znači se sa jednom upornom vežbom i fizičkom aktivnošću znači može znači skorigovati ukoliko se krene na vreme. Naravno uvijek je bolje sve to odraditi nego doći u situaciju da moramo da nosimo mider zbog toga što nam se iskrivila kičma. Istraživanja pokazuju da je fizička aktivnost van školske nastave sa godinama sve manje zastupljena i da deca sve više vremena provode u zatvorenom. Zato doktorka Grbović savjetuje da deca treba da izađu iz kuće, da se rekreiraju, igraju i bave sportom. Svo slobodno vreme koje imaju trebaju da provedu u prirodi, sa roditeljima, sa drugarima, da li znači kroz vide šetnje ili učestvovanju u nekom znači sportu, nekim sportskim aktivnostima, da li je to ples ili folklor, svaka fizička aktivnost je značajna i bitna i doprineće njihovom zdravlju. Ključnu ulogu u promovisanju fizičke aktivnosti imaju roditelji, kaže doktorka Grbović, jer su oni najbolji uzor svojoj deci. Kada deca vide svoje roditelje kako se rekreiraju ili bave nekim sportom, veća je verovatnoća da će usvojiti slične navike.